Prvo postrojavanje jedinice, potom demonstracija najmodernijeg vatrogasnog vozila beogradskog proizvođača Gasop, koje će upotpuniti vozni park prnjavorskih vatrogasaca. Imamo zapremnu od 5000 litara vode koja može itekako dugo da interveniše na konkretnu požaru dok ne stigne dopuna sa cisternom koju također smo nabavili prije svega 2 godine. Navalno vozilo kapaciteta 5000 litara vode i 300 litara pjene vrijedi 300.000 maraka. Jedno savremeno moderno vozilo koje košta 299.000 maraka. U tom projektu Vatrogasni savez Republike Srpske učestvuje sa finansiranjem 250.000 maraka, ostatak je finansiranje od strane lokalne zajednice. Još jedan projekat na naše zadovoljstvo završen. Vatrogasce je danas pozdravio i načelnik opštine koja je učestvovala u nabavci vozila sa 50.000 maraka. Vatrogascima je, uprkos opremljenosti, poželio manje posla. Moja zahvalnost Vatrogasnom savezu za izdvojena sredstva, ali reću zahvalnosti prethodnom sazivu opštinskih vlasti koji su prepoznali ovu potrebu i u ovoj godini planirali sredstva. Moram reći da se ova sredstva redovno planiraju u budžetu opštine Prnjavor, da su namjenska, da imamo dio sredstava planiran i za sljedeću godinu. I kako sam informisan, da će Vatrogasni savez i sljedeće godine obezbijediti jednu donaciju u opštini Prnjavor. U ime Vlade Republike Srpske svečanosti je danas prisustvovao ministar za ekonomske odnose i regionalnu saradnju Zlatan Klokić. Vlada Republike Srpske apsolutno podržava rad Saveza vatrogasaca Republike Srpske, da je to tako, govori i činjenica da je ove godine Vatrogasni savez Republike Srpske uvršten u društva, odnosno udruženja od opšteg interesa, tako da i u narednom periodu Vlada Republike Srpske će pomagati vatrogasni savez. Inače, teritorijalna vatrogasna jedinica Prnjavor trenutno u voznom parku ima 8 vozila i broji 21 vatrogasca. Sljedeće što im predstoji u cilju opremanja jedinice jeste nabavka vatrogasnih merdevina.